Inkluzívny mešovitý chor ISON, profesorka specijalistkinja za oblast metodike nastave književnosti i srpskog jezika Mirjana Grdinić i profesorka srpskog jezika i književnosti Sanja Lalović predloženi su za kandidate za oktobarsku nagradu Novog Sada za ovu godinu, dok su Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja i Mađarso predloženi za kandidate za novembarsku povelju. Odlučeno je na današnjoj sednici Komisije za obeležavanje praznika i dodelu priznanja grada. Hor ISON za oktobarsku nagradu predložili su Kolo srpskih sestara Eparhije Bačke Novi Sad uz podršku Udruženja građana Vera, Ljubav, Nada i Udruženja građana Zemlja živih. Profesorku Mirjanu Grdinić predložila je grupa uglednih stručnjaka, a profesorku Sanju Lalović je za ovo visokogradsko priznanje predložila Osnovna škola Dušan Radović. Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja za novembarsku povelju predložili su Istorijski arhiv Novog Sada i Gradska biblioteka u Novom Sadu, a Mađarso, Studentski centar, Studentski dom Evropa i Mađarski kulturni centar Petefi Šandor Novi Sad. Članovi članice komisije pre glasanja upoznati su sa pismom jednog od predloženih kandidata Petra Đurđeva, koji je uputio molbu da prilikom odlučivanja ne razmatraju inicijativu u kojoj je on predložen za kandidata. Članovi komisije predložili su i da novčani deo nagrade iznosi 130.000 dinara, a predloge za najviša gradska priznanja uputili odbornicima, koji će o tome dati konačnu odluku na svečanoj sednici Skupštine Novog Sada.